Danas smo imali priliku da obiđemo jedan od dalekovoda koji je trenutno u procesu rekonstrukcije koji izvodi Crnogorski elektrodistributivni sistem. Ovo je jedan od 4 dalekovoda na kojem se trenutno izvode radovi i prema informacijama koje sam dobila od kolega iz CEDIS-a, u ovih mjesec ili 2 dana još 6 dodatnih dalekovoda će ući u ovaj postupak. Ja moram da kažem, ovo je jedna, ajde da kažem, prva investicija ili najveća investicija u distributivnu mrežu u Crnoj Gori nakon 80-ih godina. Jako me raduje što se radovi izvode po dinamici koja je planirana i na zadovoljstvo građana i korisnika mreže, to jeste potrošača električne energije. Kroz ovaj projekat je predviđeno da CEDIS, to jeste distribucija, uloži oko 80 miliona eura, 50 u revitalizaciju i rekonstrukciju postojećih objekata, 30 miliona u izgradnju novih, a sve u naredne 3 godine. Vjerujem da će građani izuzetno osjetiti promjenu, da ćemo doći do toga da se investicije u mrežu pokažu i ukažu u svakom domaćinstvu i da nećemo stati na tome, nego da ćemo u narednom periodu, gdje god postoji problema u napajanju, prekida, zbog lošeg vremena, zbog neodržavanja mreže, imati priliku da se sa tim više ne srećemo.